Poštovani gledalci, pratite novosti Srpske televizije. Na samom početku najvažnije vijesti. Demokratska partija socijalista osvojila je najviše mandata u sve četiri opštine gdje su održeni lokalni izbori na Cetinju, u Mojkovcu, Petnici i Tuzima. U Budimpešti počeo šesti samit Kine i šestne zemalja centralne istočne Evrope. Kina će obizbijediti još 3 milijarde dolara za razvoj zemalja centralne istočne Evrope, najavio premijer Kine Li Keqiang. Rusija protiv toga da Severna Koreja ima nuklearno oružje i to je istekla više puta kolegama iz Severne Koreje, kao i da je neophodno da odustane od nuklearnih programa, izjavio je zamjenik ruskog ministra inostrinih poslova Igor Morgulov. U Crnoj Gori sutra pretežno sunčano uz slabdu mjera razvoja oblačnosti. Demokratska partija socijalista osvojila je najviše mandata u sve četiri opštine gdje su održani lokalni izbori. Na Cetinju, u Mojkovcu, Petnici i Tuzima. Nosilac lista DPS-a na Cetinju, Aleksandar Bogdanović, kazao je da DPS ima apsolutnu većinu sa koalicijonim partnerom na državnom nivou SD-om, te već odmah mogu razgovarati o formiranju nove vlasti. Mogu da kažem da je Demokratska partija socijaliste i dalje najjača politička partija u Prijestonici, gdje smo osvojili 44,7% dakle, najjača politička partija, što znači da zajedno sa našim koalicijonim, koalicijonim partnerom na državnom nivou imamo apsolutnu većinu. U Cetinskoj uri kažu da DPS nema apsolutnu većinu, te da opozicija ima šansu da formira vlast sa socijaldemokratama. Ono što bih želio da sopštim je da je Ura, najjača opozicijona partija, Ali ono što je mnogo bitnije od toga je da su da zajedno sa našim opozicijonim kolegama možemo formirati vlast na Cedini. Socijaldemokratska partija SD više nema izgovora s obzirom da su kazali da će biti na strani opozicije ukoliko front ne bude na tome. Front nije uzao mandat i nema dileme da moraju podržati Cedinsko. U socijaldemokratama su zadovoljni rezultatima. Kažu da mogu da razgovaraju sa svima, pogotovo sa onima koji žele dobro prijestonici. Vrlo precizno smo mi rekli da mi možemo da razgovaramo sa svima, sem sa demokratskim frontom, toga se držimo. Mi držimo riječ, mi smo dosljedni ljudi. Razgovarat ćemo sa svima, najviše bi voljeli da se formira vlast od svih oni koji žele dobro cetinju, dobro svim opštinama koje su imali izbore, a prije svega dobro Crnoj Gori. Ja zato mislim da vidjet ćemo, razgovarat ćemo, vidjet ćemo konačne rezultate, ali svakako želim da kažem da smo mi neko ko po pogotovo zna da vodi interese o računima Crne Gore. Nosilac liste SDP-a Nikola Đurašković rekao je da će pružiti punu podršku ostatku građanske opozicije koja je, kako je rekao, osvojila dobar rezultat na Cetinju. Mojkovac ima apsolutnog pobjednika na izborima. Nosilac liste DPS-a u Mojkovcu, Dejan Medojević, rekao je da ta partija nikada ubjedljivije nije pobjedila u Mojkovcu. Demokratska partija socijalista nikada ubjedljivije nije, ne, ne pobjedi u Mojkovcu. To smo ostvarili ovoga puta. Znači ono što je sada konačno, konačno jeste da Demokratska partija socijalista u ovom trenutku ima 20 mandata, od ukupno 31. Od opozicijalnih partija u Mojkovcu pred novinare je izašao Demokratski front nazivajući lokalne izbore farso. Nikola Baltić iz DF-a rekao je da je bilo mnogo nepravilnosti tokom izbornog dana. On je kazao i da najvjerovatnije neće priznati rezultate lokalnih izbora u Mojkovcu. Sa obzirom na veliki broj nepravilnosti toku današnjega dana na mnogom novinarskim mjestima, A, ovlašćeni predstavnici u Biračkim odborima Demokratskog fronta nisu potpisali zapisnike, zato što smo suočeni sa ogromnim brojem nepravilnosti. Sa obzirom da nisu potpisali zapisnike, najvjerojatno nećemo priznati ovakve izbore i na ovaj način, jer ovo nijesu demokratski, nijesu ferni nijesu slobodni izbori, ovo je sve sem slobodni izbori. Ovo je jedna obična farsa i cirkus od izbora. DPS je ostvario apsolutnu pobjedu i u petnici sa 20 mandata. Bošnjačka stranka ima pet, socijaldemokrate četiri, SDP jedan odbornički mandat. Adnan Muhović iz Bošnjačke stranke saopštio je da su poznazi druga partija u petnici te da mu je žao što je SDP loše prošao u toj opštini. Inače, najdrastičniji pad ima SDP koji je u odnosu na 11 mandata na prošlim izborima ovoga puta osvojio jedan. U Tuzima je DPS osvojio 15 mandata, a za većinu je potrebno 17. Nosilac liste Albanske alternative koja ima 7 mandata, Nik Đelješaj, kazao je da će ta partija danas odlučiti da li će priznati zapisnike sa biračkih mjesta i izbore. Niko nije osvojio većinu u Tuzima. E prema našim podacima koji su konačni. Nosilac liste DPS-a u toj opštini, Halil Duković, je kazao da nije upoznat sa tvrdnjama opozicije o navodnim neregularnostima i da su zapisnici potpisani. Duković je rekao da će najvjerovatnije dobiti 16. mandat, navodeći da imaju više nego duplo glasova od drugog na listi. Kaže da su svi zapisnici potpisani. Predsjednik pokrata za promjene i jedan od lidera Demokratskog fronta, Nebojša Medović, je rekao da diktatorski režim Mila Đukanovića jedino može biti smijenjen protestima. Nijedan diktator nikada nije pobjeđen na izborima koje sam organizuje. Zato Demokratski front predlaže proteste, ali ostatak opozicije to obstruira. Navao je Medović na svom Facebook profilu. U Budimpešti je počeo šesti samit Kine i 16 zemalja centralne istočne Evrope. Premijer Mađarske Viktor Orban je istakao na otvaranju samita da je saradnja sa Pekingom važna za razvoj Evrope. Najavio je da će biti objavljeni tender za rekonstrukciju pruge Budimpešta-Beograd. Kina će obezbijediti još 3 milijarde dolara za razvoj zemalja centralne i istočne Evrope. Najavio je premijer Kine Li Keqiang na samitu 16 plus 1 u Budimpešti. Viktor Orban je u obraćanju ukazao da je nekada Evropa bila potrebna za modernizaciju Kine, a da je sada nastupio period kada je za razvoj Evrope neophodno da u njemu učestvuje istok sa svojom tehnologijom i financijama. Od uspjeha te saradnje zavisiće i uspjeh cijela Evrope a od koje će profitirati cijela Evropska unija, podvukao je Orban. Premijer Kine je rekao da će Kineska banka za razvoj obezbijediti 2 milijarde dolara i da će u okviru Fonda za finansiranje u okviru mehanizma 16 plus 1 biti obezbijeđena još 1 milijarda dolara. Predsjednik vlade Crne Gore Duško Marković učestvuje na šestom samitu Kine i 16 država centralne i istočne Evrope. Marković će se tokom samita inicijative 16 plus 1 sastati sa predsjednikom Državnog savjeta Kine Li Keqiangom i sa domaćinom samita predsjednikom vlade Mađarske Viktorom Orbanom. Tokom samita bit će u okviru inicijative potpisani i sporazumi o saradnji u pojedinim oblastima. Saopšteno je da će sa Markovićem u Budimpešti biti ministar saobraćaja i pomorstva Osman Nurković. Srbiju predstavlja premijer Kana Brnabić, a u delegaciji će biti potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović i ministar udarstva i energetike Aleksandar Antić. Inicijativu za održavanje ovakvog samita pokrenuo je predsjednik Kine Xi Jinping. Prvi samit je održan u Varšavi 2012. a narednih godina gradovi domaćini bili su Bukurešt, Beograd, Suđou i Riga. Najavljena glavna tema samita je produbljivanje trgovinske, ekonomske i finansijske saradnje. Razgovaraće se o elektronskoj trgovini, logistici, poljoprivredi, zaštiti životne sredine, razvoju malih i srednjih preduzeća. To su samo neke od tema koje će biti u fokusu učesnika skupa koji se održava u sportskoj areni Las Lopap pod predsjedavanjem mađarskog premijera Viktora Orbana. Od samita se očekuje da pospješi trgomijsku razmjenu zemalja učesnica koja je već sada dostigla skoro 60 milijardi dolara, a bit će to i prilika za bilateralne sastanke gdje će se razgovarati o različitim vidovima ekonomske saradnje. Mislim da je svakako razlika između toga da li se potpisuje ugovor ili se potpisuju sporozum. Mislim da je po broju ugovora Srbija svakako prednjači. Ne vidim da za Srbiju postoji bilo što što može da spreči implementaciju ovih projekata. Na kraju krajeva mi si trudimo da oni budu u, u skladu sa svima direktivama Evropske komisije. Imamo u tome dobru komunikaciju sa Evropskom komisijom i sa delegacijom Evropske unije u Srbiji. Tako da mislim da tu ne postoji ništa problema problematično. Mislim da je još jedna današnja poruka bila da ova saradnja 16 plus 1 nije saradnja koja je u bilo kom smislu konkurentna u odnosu na Evropsku uniju. Upravo suprotno, ovo je najbolji mehanizam koji povezuje Evropsku uniju i Kinu na benefit i Kine i Evropske unije. U pregovorima sa Evropskom unijom Srbija je otvorila 10 poglavlja, a dva su privremeno zatvorena jedno od najzahtjevnijih i najskupljih jeste i ono o ekologiji stručna javno zamjera da se na zaštiti životne sredine ne radi dovoljno iz nadležnog ministarstva odgovaraju najprije prioriteti pa onda rokovim Najzahtjevnije, problematično, najskuplje. Tako opisuju pregovaračko poglavlje 27. Oko 700 evropskih hakata o zaštiti životne sredine treba prenijeti u zakonodavstvo Srbije. Resorno ministarstvo odredilo je prioritete. Istorijsko zagađenje koje nas opterećuje već nekoliko decenija. S druge strane, finansiranje životne sredine ostaje problem koji ćemo rešavati i kao treća stvar to je upravljanje otpadom i rešavanje problema otpadnih voda. Karić kaže da imamo oko 50 a treba nam više od 300 postrojenja za prečišćavanje vode i ozbiljno kadrovsko pojačanje. Na to šta udišemo upozorava i Svjetska zdravstvena organizacija u Srbiji jer sve su češće preuranjene smrti prouzrokovane aerozagađenje. Rijeka, grad koji je 2020. godine trebalo da postane kulturna prestolnica Europe, želi da obnovi i prikaže rđom nagrizenu jahtu Galeb, nekadašnjeg jugoslovenskog lidera Josipa Broza Tita, ali je to izazvalo zgražavanje hrvatske nacionalističke ekstremne desnice, piše New York Times. Gradski zvaničnici su odvojili 20 miliona evra da bi popravili propalu gradsku infrastrukturu, a razmišljaju i da odvoje 30 miliona evra za finansiranje kulturne obnove. Kao centralni simbolični dio tog preobražaja odabran je pomorski relikt prošlosti, gotovo 80 godina star Galeb. Nekada slavni brod mornarice bivše Jugoslavije, koji je korišćen i za obuku, već godinama rđa u Riječkoj luci. Galeb sada pruža nadu za rijeku koja se bori da oživi svoju privredu nakon gotovo kolapsa teške industrije i proizvodnog sektora krajem 1980. godina. Ako bude kako su gradski zvaničnici zamislili, Titova jahta će postati muzej u kome će biti prikazana složena istorija rijeke i poslužiti kao mjesto nacionalnog ponosa. Titovo kontroverzno nasljeđe, međutim, ugrožava taj plan, piše New York Times. Ekstremno desničarski nacionalisti koji su se navodi New York škili, poslednjih godina ulili u glavni tok hrvatske politike, tome se žestoko protive. Oni su odlučni da sahrane Titovu komunističku istoriju i ožive narativ nezavisne države Hrvatske iz drugog svjetskog rata. Tita koji je svojevremeno bio slavljen i koga su se plašili, neki opisuju kao heroja antifašističke borbe koji je šest jugoslovenskih republika, među kojima i Hrvatsku, držao zajedno. Drugi ga nazivaju komunističkim diktatorom koji je očistio svoje neprijatelje. Tito je jahtu Galeb, izgrađenu 1938. u Dženovi, koristio kao svoju ploveću rezidenciju, kao Jugoslovensku ambasadu i kao brod za zabave. Na njoj je ugostio svjetske lidere i hollywoodske zvijezde, poput Elizabete Taylor i Richarda Bartona. Kao jugoslovenski predsjednik, Tito je na Galebu obavio 49 putovanja na četiri kontinenta, uključujući državnu posjetu Britaniji 1953. godine, gdje je bio prvi komunist, komunistički lider koji se poslije rata susreo sa Winstonom Churchillom. Taj brod je također bio inkubator za jednu titovu ideju, pokret nesvrstanih. Telefonski razgovor između predsjednika Amerike i Turske, Donalda Trumpa i Ređepa Tajpa Erdogana označuje prekretnicu u zahladnjelim odnosima između te dvije zemlje ali Vašington mora da ispuni obećanja da će obustaviti snadbjevanje sirijskih kurda oružjem, saopštila je Turska. Zamjenik turskog premijera izjavio je u intervju za Turski kanal 24 da bi Sjedinjene države obmanjivale svijet ukoliko ne bi obustavile isporuku oružja miliciji sirijskih kurda, prenosi Reuters. Bijela kuća je u petak saopštila da je Trump obavijestio turskog predsjednika da se Washington prilagođava u pružanju vojne podrške partnerima na terenu u Siriji, navodi agencija. Kako je britanska agencija u subotu prenijela saopštenje turskog predsjednika, Turska i Sjedinjene države su se u telefonskom razgovoru dvojice predsjednika dogovorili da se zajednički bore protiv svih terorističkih organizacija uključujući Islamsku državu, Radničku partiju Kurdistana i mrežu muslimanskog sveštenika koji živi u Sjedinjenim državama, Fetula Hagulena. U tom saopštenju se također navodi da su Trump i Erdogan razmotrili najnoviji razvoj događaja u Siriji i samit u ruskom gradu Sočiju, kao i bilateralne odnose dvije zemlje. Vodeći članovi Hrišćansko-demokratske unije Njemačke kancelarke Angele Merkel saglasili su se nakon četvoročasovnog sastanka da nastave sa nastojanjima da formiraju veliku koaliciju sa socijaldemokratskom partijom Njemačke kako bi se izašlo iz političkog čorsoka kao u koji je upala ta zemlja sa najvećom privrednom u Evropi, prenosi Reuters. Financial Times, pozivajući se na generalnog sekretara Savjeta Evrope, Dr Bjorna Jaglanda piše da ta organizacija razmatra mogućnost donošenja odluke o ukidanju sankcija Rusiji jer se plaši povlačenja Moskve iz Savjeta Evrope. Biće veoma loše ako Rusija napusti ovu organizaciju jer su konvencija i sud veoma važni za građane Rusije, rekao je Jagland i naveo da bi povlačenje Moskve iz Savjeta Evrope imalo negativan uticaj na Evropu, prenosi Sputnik. Jagland tvrdi da će tada dobiti Evropu bez Rusije, što će biti veliki korak unazad. Odbacio je navode da su se ruski zvaničnici sastojali s njim i prijetili da će se povući iz organizacije. Prema Jaglandovim riječima, odbijanje Moskve da plati do za budžet Savjeta Evrope može dovesti do toga da Rusija napusti organizaciju dobrovoljno ili na inicijativu drugih zemalja. Generalni sekretar Savjeta Evrope naglasio je da organizacija neće dovoditi u pitanje svoje principijelne stavove i priznati aneksiju Krima, ali i da je neophodno trezveno procijeniti ovlašćenja organizacije koja štiti ljudska prava svuda gdje žive ljudi, uključujući Rusiju i Krim. Savjet Evrope je 28. juna ponovo produžio za šest mjeseci restriktivne ekonomske mjere protiv Rusije. Američki predsjednik Donald Trump je saopštio da će Amerika staviti Sjevernu Koreju na listu zemalja State Departmenta koje podržavaju međunarodni terorizam. Trump je rekao da će Sjevernoj Koreji biti nametnuto još sankcija, tvrdeći da je Pyongyang odavno trebalo da se nađe na listi i da je ovo dio kampanje maksimalnog pritiska protiv te države. Trenutno se na listi nalaze Iran, Sudan i Sirija. Pored toga što prijeti svijetu nuklearnim uništenjem, Sjeverna Koreja je u više navrata podržala činove međunarodnog terorizma, uključujući i atentate na stranoj teritoriji, rekao je Trump, prenosi Associated Press. Američki Zvaničnici pomenuli su primjer atentata na polu brata sjevernokorejskog lidera Kim Jong-una prošle godine na međunarodnom aerodromu u prestonici Malezije Kuala Lumpuru. Odluka da li da se Sjeverna Koreja stavi na listu razmatrala se unutar administracije Sjedinjenih država, a neki zvaničnici State Departmenta iznijeli su argument da Sjeverna Koreja nije ispunila sve pravne standarde da se nađe na toj listi. Ovom odlukom Sjedinjenih država Sjeverna Koreja će se ponovo naći na listi prvi put od 2008. godine kada su uklonjeni sa te liste u namjeri da se dođe do dogovora i okonča njihov nuklearni program. Rusija je protiv toga da Severna Koreja ima nuklearno oružje i to je istekla više puta kolegama iz Severne Koreje, kao i da je neophodno da odustane od nuklearnih programa. Izjavio je zajmenik ruskog ministra inostranih poslova Igor Morgulov. Više puta smo rekli Sjevernoj Koreji da je za nas neprihvatljiv njihov nuklearni status, rekao je Morgulov na osmoj azijskoj konferenciji u Seulu. Morgulov je naveo da Moskva aktivno radi sa Pyongyangom kako bi se moratorium na rakete i nuklearne testove nastavio što duže. Prema njegovim riječima, američke prijetnje upućene Sjevernoj Koreji neće okončati sukobljavanja na Korejskom poluostrvu i bilo bi naivno smatrati da hoće. Kaže da je očito da Pyongyang Yang ignoriše međunarodnu zajednicu i tvrdoglavo nastavlja da razvija svoj raketni nuklearni program. Sjedinjene američke države i njene saveznice neumorno održavaju zajedničke vojne vježbe, donoseći još više oružja i snaga na polostrvo. Sve to dovodi u Ćorsokak i za koga je fantomski rizik od velikih ljudskih žrtava, rekao je ruski diplomata. Morgulov smatra da bi Amerika i saveznice trebalo da smanje broj vojnih vježbi u blizini Korejskog poluosrva. Prema njegovim riječima, Moskva vjeruje da je moguće da Sjedinjene američke države i Sjeverna Koreja započnu direktne pregovore. Ponovo smo sa temam u Crnoj Gori ocjena kvaliteta vazduha koju nacionalni organi u Crnoj Gori redovno sprovode pokazuje da koncentracije zagađenja vazduha, naročito praškostih čestica, u Podgorici i Pljevljima redovno prelazi zakonom dozvoljene vrijednosti, rekao je Borko Bajić iz Instituta za javno zdravljanje. Zagađenje vazduha ostaje najvažniji faktor negativnog uticaja životne sredine na zdravlje, odgovoran za prijevremeno umiranje 600.000 ljudi svake godine u evropskom regionu, svjetske zdravstvene organizacije i opterećenje bolestima u pojedinim regionima i manje bogatim dijelovima društva. Ovi podaci Svjetske zdravstvene organizacije jedan su od razloga što je poboljšanje kvaliteta vazduha navedeno kao prioritetno područje djelovanja prepoznato i na ljeto održanoj ministarskoj konferenciji visokog nivoa evropskog procesa za životnu sredinu i zdravlje na kojoj su učestvovali i predstavnici nadležnih ministarstava iz Crne Gore koja je članica ovog procesa. Prema riječima Borka Bajića iz Instituta za javno zdravlje, kvalitet vazduha jedan je od najvažnijih faktora rizika životne sredine i kod nas, a poboljšanje stanja treba da se odvija kroz smjernice Svjetske zdravstvene organizacije. On posjeća na podatke prema kojima skoro 600 svih smrtnih slučajeva u Podgorici, 12% u Nikšiću i 22% u Pljevljima, mogu se pripisati postojećem zagađenju vazduha. Više od polovine ovih efekata u sva tri grada su povezani sa veoma povišenim nivom zagađenja u zimskom periodu, koje se javlja zbog korišćenja čvrstih goriva za potrebe grijanja, navodi Bajić. Podaci su dobijeni na osnovu metodologije svjetske zdravstvene organizacije, od koje je zatraženo da pomogne u evaluaciji i kvantifikaciji uticaja zagađenja u Crnoj gori, naročito u Podgorici, Pljevljima i Nikšiću. Sjutra u Crnoj gori. Prema najavama meteorologa pretežno sunčano. Ujutru na sjeveru umjeren do jak mraza, po kotlinama moguća magla ili niska oblačnost. Vjetar slab promenjivog smjera, ujutru ili prije podne umjeren sjeveren i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od minus 10 do 5, dnevna od minus 1 do 13 stepeni. Podgorica pretežno sunčano, vjetar ujutru slab do umjeren jugoistočni. Jutarnja temperatura u glavnom gradu sjutro oko 1, maksimala dnevna do 11 stepeni. Uvaženi gledalci, bile su to novosti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnju s postičenje da više informacije svijeta politike, ekonomije, društva, sporta i kulture možete pročitati na našem portalu srpskenovine.cg.com.